Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić obišao je danas i gradilište na gradskom stadionu, gdje je nedavno počela gradnja reflektora, koji će omogućiti odigravanje utakmica fudbalskom klubu Radnik u večernjim terminima. Projekat se realizuje u saradnji gradske uprave, koja je za ovu namjenu iz budžeta izdvojila oko 900.000 konvertibilnih maraka, te Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine i UEFA, koji će obezbijediti same reflektore. Ja ću iskoristiti priliku, a to sam i govorio, a i pisao Fudbalskom savezu Bosne i Hercegovine, da umjesto halogene koje su planirane, reflektori, sjelice, da to bude LED rasvjeta koja je možda malo u ovom momentu skuplja, ovo je planirano oko 250.000 njihov trošak, da to bude LED rasvjeta jer ona je 4-5 puta manji trošak u budućnosti, lakše bi bilo Fudbalskom klubu Radnik, gradu Bijeljina, svim ljudi koji budu posle održavali i plaćali struju za fudbalske utakmice, tako da je ovo još jedan apel da to ne bude halogena koja je planirana, da bude LED rasvjeta, a svejedno na ove stubove koje mi pravimo i jedne i druge mogu biti montirane. Rok za izradu projekta i izgradnju je 90 dana, tako da će reflektori krasiti Bijeljinski gradski stadion do kraja ove godine, rekao je gradonačelnik Mićić. Radnik je to zaslužio, Radnik je fudbalski klub koji je bio dva puta u Europi zadnjih nekoliko godina. Dogovor je i inače stav Fudbalskog saveza Republike Srpske i Bosne i Hercegovine da svi premijer ligaši imaju reflektore da mogu igrati utakmice u noćnim terminima. To je višestruka stvar, više stvari je. Zašto je to dobro? Dobro je zato što fudbaleri mogu igrati po povoljnijim uslovima. U terminima kad ne igraju se druge utakmice, može biti više publika svih ljubitelja sporta. Zato su se mi opredijelili da izdvojimo nešto malo manje od 900.000 maraka, dijelom iz kredita, dijelom iz redovnog budžeta, s namjerom da završimo ovaj projekat. Mićić je danas istakao da ovo neće biti kraj ulaganjima u stadion Fudbalskog kluba Radnik, te najavio veoma skori početak izgradnje istočne tribine, ispod koje će se nalaziti svlačionice, rađene i opremljene po evropskim standardima, što će našem klubu omogućiti da evropske utakmice igra na svom terenu, a ne u drugim gradovima.